Predstavnici IDF-a obilježili su danas 3 godine od brutalne policijske akcije protiv mirnih demonstranata, koji su prethodno 21 dan u njihovoj organizaciji bili okupljeni ispred Skupštine Crne Gore, tražeći fer i slobodne izbore. Načine borbe diktira često politička situacija, a kakvi god načini bili, kakva god politička situacija bila, Demokratski front nikada nije prestajao da se bori. Jedna od onih borbi na koju smo najponosniji jeste i ona iz septembra i oktobra 2015. godine, kada smo imali proteste protiv režima ovdje ispred Skupštine, upravo na ovoj ulici, gdje smo napravili jednu slobodnu zonu i šatorsko naselje, koje je upravo na današnji dan, 17. oktobra, brutalno srušeno od strane policije i komunalnih inspektora. Zato smo došli danas da ovdje to obilježimo, da na to podsjetimo, na torturu koja se dešavala i da kažemo da ni jedna druga politička organizacija u Crnoj Gori nije izabrala taj način borbe protiv režima. Dodaje da je DF na taj način izabrao 2015. godinu, te su sami i zajedno sa narodom taj proces doveli do kraja. Nažalost, ostale opozicione stranke nisu tada ispratile ono što je bio impuls građana i ono što je bila borba Demokratskog fronta i oni su sjeli da pregovaraju sa DPS-om i nismo kao rezultat toga dobili fer i slobodne izbore. Prema njegovim riječima, danas 3 godine kasnije, Demokratski front se i dalje bori za fer i slobodne izbore u Crnoj Gori jer smatraju da građanima treba omogućiti da imaju slobodnu volju. Mi ćemo također za nekih nedelju dana obilježiti i 24. oktober u znak sjećanja, dakle, na najveći protestni skup u Crnoj Gori u 21. vijeku, jednom već sada drugom tradicionalnom šetnjom ulicama torture i represije, o čemu ćemo vas obavijestiti više u narednim danima. Visoki funkcioner Pokreta za promjene Nikola Bajčetić bio je jedan od funkcionera Demokratskog fronta koji su služili kaznu zatvora zbog incidenta koji se desio upravo 17. oktobra. To moramo svi da se podsjetimo 3-godišnjice brutalnog razbijanja mirnih i građanskih protesta koji su trajali na ovom platovu ovdje u našoj slobodnoj zoni, kako smo je tada nazivali, 20-ak dana. U suštini, Marko je već rekao da način borbe nekad diktira i sama politička situacija. Demokratski front je tada sve svoje interese stavio po strani i htio da definitivno na način kakav se odavno nije vidio u Crnoj Gori izbori fer i slobodne izbore i na taj način pokaže demokratski kapacitet i pokaže da postoje ljudi koji u Crnoj Gori misle drugačije i koji se ne slažu sa ovim načinom vladavine koji traje već 3 decenije. Šta imamo kao posljedicu tada? Mi smo ovdje 20-ak dana demonstrirali jednu snagu i upornost i složnost i odlučnost da istrajemo u našim ciljevima. Imali smo tog jutra brutalno prebijanje funkcionera i aktivista i lidera Demokratskog fronta i kao posljedicu toga danas nakon 2 godine imamo ukupno preko 2 godine, danas nakon 3 godine imamo ukupno preko 2 godine kazni i zatvora za funkcionere Demokratskog fronta koji su to već izdržali u Spuškovom zatvoru. Jedan dio kazni i zatvora odnosio se upravo na 17. oktobar i tu kaznu sam odležao ja i lider Demokratske narodne partije Milan Knežević, a drugi dio kazni i zatvora dešavao se nakon parlamentarnih izbora, tačnije dešavao se protiv funkcionera Demokratskog fronta koji su bili optuženi za lažni državni udar i za pranje novca. Iako je prema njegovim riječima Demokratski front u posljednje 3 godine bio politički i financijski izranjavan, njihova odlučnost za smjenu vlasti ostaje ista. A također imamo poruku za sve ove i policajce, batinaše koji su učestvovali 17. i 24. oktobra u brutalnom prebijanju građana i ove tužioci i sudije koji dan danas učestvuju u političkom progonu Demokratskog fronta, za njih je poruka ista. Vrlo brzo će doći do promjena u Crnoj Gori i vrlo brzo će se desiti određene ilustracije, otvaranje dosija, pa ćemo da vidimo ko je Crnu Goru volio iskreno, a ko je Crnu Goru volio zbog čistog interesa. Potparol Demokratske narodne partije Nikola Jovanović kazao je da je Crna Gora ušla u diktatorsku političku fazu u kojoj postoje brojne zloupotrebe državnih organa radi opstanka vlasti DPS-a i režima Mila Đukanovića. Na ovom mjestu prije tačno 3 godine možemo da konstatujemo da je Crna Gora ušla u jednu diktatorsku političku fazu u kojoj postoje brojne zloupotrebe državnih organa zarad opstanka
vlasti DPS-a i režima Mila Đukanovića. Mi smo tog jutra imali klasičnu zloupotrebu policije i komunalne policije na način što su razvijeni mirni protesti građana i Demokratskog fronta. To je bila do sada nezabilježena zloupotreba državnih resursa i institucija koja se, nažalost, nastavila i 16. oktobra 2016. godine. Zbog svega toga Demokratski front trpi neviđenu torturu i progon od strane državnih organa koji su zloupotrijebljeni od političke elite koja ima cilj samo opstajanje na vlasti. Mi ni nakon 3 godine nemamo otkrivene počinioce iz reda policije, iz reda komunalne policije i nekih neuformisanih lica koji su na ovom mjestu napali predsjednika Demokratske narodne partije Milana Kneževića, dok sa druge strane imamo pravosnažnu presudu i već izdržanu kaznu zatvora od 3 mjeseca za napad na policajca. Ako je napad na policajca, napad na službeno lice, onda je svakako napad na poslanika jedne države u najmanju ruku napad na službeno lice i mi na tom primjeru vidimo da država štiti kriminalce uniformama koji joj vjerno služe. Na pitanje novinara da li će DF uskoro organizovati nove proteste, on je kazao da je praksa pokazala da kapacitet DF-a za organizovanje protesta uopšte nije u pitanju. Kao što je praksa već pokazala, kapacitet Demokratskog fronta za organizovanje protesta uopšte nije u pitanju. Mi smo na to spremni u svakom trenutku, a smatramo da bi ovoga puta to bilo uspješno ukoliko bi postigli širi taj konsenzus. Naravno, vi znate da smo mi uzeli učešće u radnoj grupi i da sad pratimo taj proces. Međutim, u svakom trenutku mi smo spremni da zajedno sa opozicijom i sa svim raspoloženim strukturama u društvu koje su antirežimske pokrenemo pre te proteste tako da je ta opcija dalje otvorena. Podsjećamo, Demokratski front održat će 24. oktobra protestnu šetnju u znak obilježavanja 3 godine od razbijanja velikog narodnog protesta ispred Skupštine Crne Gore, najavili su iz tog saveza.